I zato vas molim, mladići i devojke, evo, hoću da sad ti zaokružim, da razmišljam o tome. Dakle, Allah nam dadne iskušenje. S vremena na vrijeme. Ne ulazim u političku relaciju, ne ulazim u logističku relaciju. Je li to organizirao ova ili ona? Je li im pušteno bilo da ovi napadnu da bi ovaj mogao sebe da brani, da vrati svoju popularnost? Tako da. Dakle, sad milion je tu pitanja. Ne ulazim u te analize, nisam kompetentan za to. Govori sa strane vjere. Allah u Kur'anu o tome govori stalno. Jedan primjer iz Kur'ana Kerima. Mi smo ovih dana često citirali, znate koliko puta je malobrojna vojska pobjedila mnogobrojnu vojsku. Znate li kontekst te priče kuranske, braću i sestre? I to hoću s vama da podijelim, da razmišljam o tome. Ne da dođemo ovdje dovo da proučim i da opet odemo razmišljati hoće li moj tim pobjediti ili neće. Imam li dovoljno dobar signal ili nema? Jesam li kupio bolji telefon ili mi je slabiji telefon? Mislim, to su stvari koje treba da imaš, ali nije najveća briga to. To je priča, braću i sestre, o Talutu i Džalutu u Kur'an Kerimu. Dakle, kuransko ukazivanje u suri Bekare mnogo poruka nosi, naravno. I to hoću da razmišljamo zajedno. Kada Allah u Kur'anu kaže Elem tara ilal mele min bani Israila, min badi Musa. Kaže, bila je skupina nekih glavešina iz tog naroda. Bila je skupina iz tog naroda koja je nakon Musa alejhi selama, dakle, vrijeme nakon Musa alejhi salatu selama, kazala svome poslaniku. Ne govori se koji je poslanik. Kaže, iba'ath lana melika nuqatil fi sabilillah. Kaže, daj, nek nam pošalji nam vladara. Nek nam Bog pošalje vladara da se borimo na Božijem putu. Pita je poslanik, kaže, jeste sigurni, jeste spremni, ako vam Allah, dragi, pošalje vladara, da ćete se boriti na pravom putu. Kaže, što se kaže, ne bismo borili na pravom putu. Što se kaže, ne bismo mi borili. Falamma kutiba alayhim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Pa im Allah poslao vladara i Allah im naredio borbu i kaže većina osim malog broja, vidite Allah uvijek izuzima one koji imaju čestiti su nekom narodu. Govorimo o većinskom stanju. Kaže pa su se kaže odrekli, odmakli od borbe većina osim malog dijela tih pripadnika tog naroda. Braćo i sestre. Prva osobina. Allah je postavio u Kur'anu zakone do sudnjeg dana. Dakle, to zove sunenu nasr. Zakonitosti za pobjedu neku. I o tome se govori u Kur'anu. Ali mi moramo da čitamo, da razmišljamo. Prvi element i prvi preduslov za pobjedu jeste, braćo i sestre, iman u Allaha, gospodara nebesa i zemlje. To je prvi element. Govorimo nama muslimanima, hoćemo da budemo muslimani. Ako hoćemo da zadobijemo Allahu milost, ako hoćemo robu koja je najvrednija roba, Allahovo zadovoljstvo i džennet, ako hoćemo vječnu nagradu, ako nećemo, uzmite, kaže gospodar, dunjalk, dobit ćete dunjalk. Ali nemojte pitati kad dođete pred gospodara zašto niste dobili nešto više od toga. Dakle, izbor je naš. Ako hoćemo da živimo vrijednosti vjeri po Allahovoj objavi, slijedeći sve poslanike i pečata Muhammeda alejhi salatu vesselama, prvi preduslov pobjede, braćo i sestre, jeste iman u gospodara svih svjetova. Kažu ovi Jevreji, kaže, daj nam pošalji vladara, mi hoćemo da se borimo. Kaže, jeste li sigurni? Kaže, jesmo, što ne bismo se borili. Allah im daje vladara, naređuje borbu, kažu, mi nećemo sada. Nema kalkulisanja sa vjerom, braćo i sestre. Nema sa vjerom kalkulisanja. Ko Allah naredio namaz, klanja se namaz. Ako Allah zabranio haram, ostavljaš haram. Jel ti teško? Teško je. Kako ćeš ga ostaviti? Boriš se sa sobom i Allaha moliš da ostaviš tu. Ideš u dobro društvo, plaćeš zbog grijeha koji si uradio, pa te Allah počasti i ostaviš taj grijeh. Ali ne možeš to minimizirati, govoriti šta fali, svi to radi. Prvi element, braćo i sestre, ima. I da kažeš sebi, ovo je farz, ovo je haram. Farzove radim koliko, dakle radim sve farzove, od onoga što je pohvalno radim koliko mogu. Ovo je haram. Od harama radi to i to, molim te Allah, pomozi mi ovaj haram da ostavim. To je početak priče, duhovno očišćenje, braćo i sestre. Kad Allah naredi nešto, nema kalkulisanja sa tim više. Ovo je samo primjer iz Kur'ana Kerima. Oni tražili vladara, Allah im dao vladara, hoće da se bore, kad su dobili priliku, nećemo. Sa vjerom se ne kalkuliše, braćo i sestre. To je prvi savjet, prvi preduslov pobjedi. Dakle, naravno, moglo bi se ovom nadugo i naširoko govoriti, ali ima vjerovanju gospodara svih svjetova. Nakon toga, gospodar svih svjetova daje im za vladara čovjeka koji dobije ime Talut. Talut, dakle, Talut je pravedan vladar koji ga Allah poslao tom narodu, u tom vremenu.
I šta kažu ovi kada su dobili tog vladara? Kažu enna yakunu lahu al-mulku alayna wa nahnu haqqu bil-mulki wa lam yu'ta sa'ata min al-mal. Znate šta kažu u tom trenutku? Pa kaže otkud baš on da bude vladar? Zar nije neko drugi mogao da bude? Mi imamo, kaže, više novca nego što on ima novca. Kaže njima ovaj poslanik, Allah njega odredio, dao mu je znanje, dao mu je snagu. Allahu odredba je tu. Drugi preduslov pobjede, braćo i sestre. Dakle, nema pobjede u tom stanju. Drugi preduslov da bi pobjeda bila, da se ujedine srca jednog muslimanskog naroda. Da se srca umeta ujedine. Ma nema pobjeda ako smo mi posvađani. Neće Allah dat, braćo. Ma neće nas gospodar pomoć. Pa mi ćemo ko bošnjaci lutat ovako još 100 godina ako se jedni drugima ne okrenemo. Nemoguće, neće gospodar dat, braćo i sestre, ubijedi na šetan nekim slikama da je preči dušmani nego brat. I mi se okrenemo jedni od drugih i onda kad vidimo da sa dušmanom ne možemo, nećemo ni sa bratom da pričamo. Molim vas, braćo i sestre, ovo je nadstranačko pitanje. Nemojte da vas neko u te igre uvuče. Voljeti brata muslimana, sestru muslimanku je far, subhanala. Poselam se sa insanom. Kaže učenjaci, ako ti neko selam nazove, ti ne odgovoriš na to, imaš grijeh. Nazvati selam je sunnet. Odgovoriti na selam je vađiv. Mi danas imamo situaciju da mi ovdje bošnjaci jedni s drugima ne pričamo. Jesmo tobože pokvareni kao narod. Jesmo lopovi, korumpirani, pokvareni. A onda kad dođeš u priliku da vodiš procese, vidiš da nije poenta toga. Jer nije jednostavno, naravno, voditi procese. I tebe može neko optužiti sutra, koliko god da si čist. Poenta je naših srca, braćo i sestre. Generacijski nam je zadatak, molim vas, mladići djevojke. Iznad stranaka, iznad mezheba. Da se volim Allaha radimula. Kad dođe u izbor da budem s tobom, sa tobom sam u safu, imamo iste vrijednosti vjere. Možda se u nekim stvarima ne slažemo. Ili da budem sa onim koji me ne želi ovdje. Kako ja da budem bliži onome koji me ne želi ovdje? Nema opravdanja, nema argumenta, ni jednima ni drugima, molim vas, braću i sestre. Naravno, iza svega toga opet stoji neki lični interesi. Opet stoji tu stolce i fotelje i neki lični interesi. A zato na prvom mjestu ide iman. Vjerovanju Allah, kad je to iskreno, vjerujte, ovo drugo će doći ako budu za Allahu pomoć. Dakle, drugi preduslov pobjede jednog muslimanskog naroda jeste da oni ne budu podijeljeni, da ne budu pocijepani, fragmentirani, da ne budu udaljeni jedni od drugih. Vi znate da je nas veliko iskušenje ovdje homogeniziralo. Veliko iskušenje, zabranili nam vjeru, zabranili nam državu, htjeli da nam uzmu, onda smo se mi homogenizirali i tad smo zajedno bili, kad je do Dunjalka došlo, kad se Dunjalko otvorio, ljudi su se okrenili jedni od drugih. I onda opet čekamo veliko iskušenje da kažemo moramo jedni s drugima. I uvijek tako, dok lekciju ne naučimo. A bolje je doći do visokog stepena s trudom i radom, nego iskušenjima i musibetima, ne daj Bože. I onda dalje, braću i sestre, kroz ovo kuransko kazivanje, dakle, oni su počeli prigovarati. Zašto Talu da bude vođa, zašto onda bude vojskovođa i tako dalje. Dakle, podijelili su se, nisu bili jedinstveni, nema tu pobjede. Kaže gospodar, felema fesale Talutu bil džunudi. Sada Talut je postao vladar, njegov narod je podijeljen, nije jak, ali ima grupa čestitih insana koji su tu, koji nose emanet vjere kako treba. Kao što i danas ima kod nas u Bosni i Hercegovini, uvijek ima čestitih insana. Pa vi ste, hvala Allahu, najbolji dio našeg društva. Pa vi ste došli da klanjate namaz, da slušate o Allahu i poslaniku. Mogli ste da sjedite tamo na šiši i da ogovarate ljude. I da dangubite, vi ste došli ovdje. I nemojte da nas ubijedi neko da nema dobra u našem narodu. Zbog omladne kao što ste vi ima dobro u našem narodu. I nikad na svoj narod ne dajte. Nemojte da nas neko ubijedi u to da smo najgori, da smo najpokvareniji, da smo najkorumpiraniji. Nećeš mu to ubijediti. U mom narodu ima slabost, ima slabost. Ali ja volim svoj narod. Ja poštujem svoj narod. Jer ako se mi, braćo, ne budemo poštovali, ako mi pristanemo na viceve o sebi, onda nas neće poštovati ni dušmani naši i oni će se sa nama ismijavati. I odatle promjena polazi, molim vas, braćo i sestre. Treći element, dolazi Talut do rijeke. I kaže on sada, ovo je važno, dolazi, kaže, Allah će vas iskušati sa ovom rijekom. Femen šeribe minhu felejse minni. Ko bude pio iz ove rijeke, dakle, vladar, komandant kaže, ko bude pio iz ove rijeke, nije moj. Omen le mat'amuhu fe innehu minni, illa menih terefe gurfete bjedi. Ko uzme malo samo iz svoje šakije, može to da prođe. I kaže, većina ih je pila, nisu poslušali
svoga vladara, svog pretpostavljenog. Subhano. Braćo i sestre, treći element jeste da pravimo sistem zasnovan na zajedničkim vrijednostima. Ako smo se dogovorili da ćemo pit, onda ćemo pit. Ako smo se dogovorili da nećemo pit, nećemo pit. Ako mi ovdje se dogovorimo, a šta u najširem smislu znači? Ako se dogovorimo da ćemo odgajati generaciju djece koja su čestita, dostojanstvena, koja su uspješna, pametna, obrazovana, hajmo svi to da radimo. Ako se dogovorimo svi da ćemo lagati, potkupljivati, krasti, onda hajmo svi to da radimo. Ali mi biramo svoje vrijednosti. Mi biramo koji sistem pravimo. I od nas to polazi, braćo i sestre. Treći preduslov pobjede jeste organizacija u dobru. Dogovor u vrijednostima. To, braćo i sestre, mi moramo da naučimo. To od nas polazi. To je naš emanet, naš zadatak. I zato vas molim ovdje, gradimo svi sistem. Pojedinac može uraditi sjajne stvari, ali samo i sistem može očuvati. Koliko god možemo. Znate, mi dođemo, mi ćemo bojkotovati neki proizvod. U redu je to sve. A zar ne bi još pametnije, bolje bilo, hajmo mi svoj proizvod da napravimo. Tu je snaga. Mi ćemo kazati, mi nemamo oružja, ali imamo vjeru gospodara. U redu je to. Ali Allah kaže, pripremite protiv njih šta možete. I onda se sjeti, subhanla, onih čeličnih srca iz 92. 95. od one vodovodne cijevi, on zolju napravi, subhanla. Rukama svojim napravi pušku, subhanla. Kakvu takvu? A braćo i sestre, pojente, želim dati doprinos. Neću da sam parazit u svome društvu. Nek me po dobru prepoznaju. I zamislite da svi to radimo tako. Da dobro zovemo zlo da odvraćamo. Treća, dakle, element je pravljenje sistema. Neće nas Allah pomoći ako mi ne uradimo što je do nas. Ako mi ne budemo slušali jedni drugi. Ako se ne budemo dogovarali u dobru. To je primjer. I nakon toga, kaže gospodar svih svjetova u Kur'anu Kerimu za ovaj primjer. Sada, kad je došao ovdje, Talut i dolazi i kaže, i ovdje je suština, kažu sada ovi, kale ledine dhunnune ennehum ulakullah, kaže, ovi govori, kaže, nećemo moći pobijediti sada Džaluta. Džalut je njihov neprijatelj. Talut je pravedan. Džalut je nepravedan. Kažu ovi koji su uz Taluta, ne možemo mi njega pobijediti. Uvijek dođe slabosti među muslimane. Među česti Allahu robovi, šetan ubaci. Prirodno je to, insans, imaš emocije. I gledajte, قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله pa rekoše oni koji su znali da će se sa Allahom sresti. Koliko puta su malobrojne skupile pobijedile mnogo malobrojne skupine pobijedile mnogo veće skupine ubjeđenju Allaha dželešanu. I kaže kada su došli ulema barzul jalut ve junudihi qalu rabbana afrigh alejna sabra, kad su sve ovo uradili braćo i sestre i došli su do te vojske s kojom su se borili, Talut kao pravedan vladar, Džalut kao nepravedan vladar. I četvrta stvar, dova i oslonac na Allaha dželešanu. To na kraju dolazi, braćo i sestre. Naravno, prati nas od početka dova. Mi dovu ne negiramo, to je snaga naša. Ona je suština naša. Ali, braćo i sestre, bez ove stvari, tri prije. Gospodar svih svjetova u Kur'anu govori da nam se neće odazvati. Prva stvar, vjerovanju Allaha. Da je naša najveća briga Allahu zadovoljstvo. Druga stvar, da čuvamo jedni drugi. Kako Allah da nas pomogne protiv dušmana naših i da nas čuva protiv dušmana naših, mi ne čuvamo jedni druge, subhanallah. Srca na puna mržnje jedni prema drugima. Neće Allah dati. I treća stvar, jesmo se organizirali kako treba? Jesmo li autoritete poslušali, prihvatili? Jesmo prigovarali, šta će on da me vodi i da mi govori? I onda četvrta stvar dolazi, dova je nas na Allah, dželšanu. I završava kazivanje, feheze muhum bi iznillahi wa katele Davudu Džalut. Pa su i porazili uz Allahu pomoć i Davud je ubio Džaluta. To vam je ono kazivanje o Davudu i Golijatu. Čuli ste za to. Mala vojska pobjedila veliku vojsku. Nije pitanje broja, pitanje srca, pitanje vjerovanja, pitanje srca koja su ujedinjena, pitanje je oslonce na Allaha, pitanje organizacije, braću i sestri.